Uređenje zelenih površina, sađenje novih sadnica drveća i ukrasnog bilja, čišćenje betonskih površina. Samo su neke od aktivnosti koje Tesličani imaju priliku vidjeti posljednjih nekoliko dana u svom gradu. Najveće osvježenje dobio je gradski park u vidu slova koja formiraju naziv Teslić. Nadležno odjeljenje i javno preduzeće Komunalac organizovali su uređenje gradskog parka, dječjih igrališta, šetališta, kao i drugih zelenih površina u gradu i mjesnim zajednicama. Posađeno je i dalje se sadi oko 600 sadnica različitog drveća kao i dekorativnog zelenila. Također, gradski park je dobio velika slova koja formiraju riječ Teslić u simbol srca i ovo će vjerovatno biti jedno od najljepših mjesta u našem gradu. Na ovom gestu i donaciji zahvaljujemo se preduzeću Antena.net. Iz kompanije Antena.net, koja ima razvijeni vlastiti brend pod nazivom Belgrand, poručuju da je ovo njihov poklon gradu i sugrađanima, te da će u narednom periodu nastojati sprovoditi slične aktivnosti. Ponosni brend Belgrand i Antena.net kao društveno odgovorna kompanija poklanja svojim sugrađanima i gradu ovaj moderan prepoznatljivi natpis i time pridružuje Teslić opštinama i gradovima u okruženju. Želimo da naši sugrađani znaju da u Tesliću postoji kompanija koja dizajnira i proizvodi vrhunske LED displeje i da smo jedini takvi u jugoistočnoj Evropi. Zapošljavamo čitav tim stručnih, sposobnih, ali mladih ljudi sa vrhunskom tehnologijom u reprezentativnom objektu pomoću savršene opreme. Zaista nam je zadovoljstvo učestvovati u razvoju lokalne zajednice Republike Srpske i svakako ćemo taj trend nastaviti u narednom periodu. I dok će natpis vrlo vjerovatno privući ljubitelje dobre fotografije, naročito one koji u Teslić dođu prvi put, iz opštinske uprave poručuju da će ovakve aktivnosti nastaviti u kontinuitetu, te su pozvali i druge da im se pridruže u zajedničkoj misiji uređenja grada.